Za Vojsku Srbije kompletna inženjerijska oprema koju su dobili od Republike Kine od velikog je značaja, kaže zamenik komandanta rečne flote, pukovnik Dragan Bojić. Ističe da će ta oprema znatno unaprediti operativne sposobnosti kopnenog roda vojske, a imaće i široku primjenu za otklanjanje elementarnih i drugih nepogoda. Izuzetno kvalitetna sredstva koja smo dobili sa dobrim karakteristikama. Probali smo, imali smo prilike do sada da se na njima obučavamo uz pomoć kineskih instruktora i pokazali su se kao izuzetno kvalitetna i savremena sredstva. Što se tiče samohodnih inženjerijskih mašina, to su znači motorni grejderi, dozeri guseničari, srednji, teški dozeri guseničari, zatim dozeri točkaši, potom valjci. Isto tako dobili smo dobru donaciju što se tiče transportnih sredstava, vučne vozove, motorna vozila samo istovarivače, a isto tako i specijalna vozila, prvenstveno vatrogasna vozila. Ambasadorka Kine Chen Bo kaže da je veoma zadovoljna saradnjom koju imaju dve armije i ističe da je ona svakim danom sve bolja. Dodaje da je ona rezultat sveukupnih dobrih odnosa dveju zemalja. Baš mi je drago da čujem da srpska strana, naši oficiri, vojnici, oni su zadovoljeni sa ovim sredstvima i oni su zadovoljeni i sa obukom tako. I baš mi je drago da će ti inženjerinske mašine i vozilo biti korisno za razvoj srpske vojske. Ministar odbrane Aleksandar Vulin kaže da je Kina posljednjom donacijom još jednom pokazala koliko ceni prijateljstvo Srbije i spremnost da sa Vojskom Srbije sarađuje na svim poljima. Vulin podsjeća da je ta zemlja do sada kroz različite donacije za Vojsku Srbije izdvojila 8 miliona i 900.000 evra, dok je u nabavku inženjerijske opreme uložila oko 4 miliona evra. Narodna Republika Kina i Srbija su čelični prijatelji, podržavaju se u svim međunarodnim forumima, a ovdje možemo da vidimo i koliko Vojska Srbije ima pomoći i koliko Vojska Srbije ima poštovanja od Narodnooslobodilačke armije Kine. Za naše inženjerijske jedinice ovo je velika podrška, ovo je velika pomoć. Mi ćemo po prvi put posle ko zna koliko decenija imati čitav jedan bataljon koji je opremljen najnovijom tehnikom, svim novim stvarima, svim onim što će mnogo pomoći prvenstveno našim građanima. Ovo će na prvom mestu pomoći lokalnim samoupravama, pomoći civilima, pomoći svima kojima će pomoć biti potrebna i kad se probije put i kada je poplava i kada treba raščistiti sneg, kad god treba pomoći. Vojska Srbije eto ima još jednu mogućnost da pomogne svoje zemlji i svom narodu. Ministar odbrane kaže da su odnosi dva ministarstva na visokom nivou i dodaje da je uveren da će ta saradnja u budućnosti biti jednako produktivna na obostrano zadovoljstvo.